Verujem da svako od nas u svom okruženju ima osobe za koje nekada javno ili barem u sebi rekao to je žena 21. veka. Ili na ovakvog muškarca treba da se mladi ugledaju u 21. veku. Šta je to i kakve su to osobine koje novo doba i četvrta tehnološka revolucija traže od žena i muškaraca? Čime su na vas danas neki ljudi ostavili utisak? Renomirana manifestacija i njeni organizatori daće nam odgovor. 30. novembra 2018. godine u hotelu Crown Plaza u Beogradu održat će se svečana dodela nagrada Najžena 21. veka i Najmuškarac 21. veka. Koordinator, gospođa Slađana Petrović iz Beograda, priprema 18. put organizaciju ove svečanosti. Najžena 21. veka predstavlja najekskluzivnije poslovno okupljanje žena iz jugoistočne Evrope od 2002. godine, a od prošle godine okupljanje promoviše i muškarce koji svojim radom i poslovnim uspesima zaslužuju ovu titulu. I ove godine, u partnerstvu sa Udruženjem preduzetnica Crne Gore, Srbije, Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, kao i medijskim i produkcijskim partnerima i brojnim srpskim preduzetnicama i preduzetnicima, a pod pokroviteljstvom agencije Airly Nivo Plus, krenuli smo u potragu putem anketnog lista za poslovnim ljudima koji mogu poneti titulu Naj. Manifestacija Najžena 21. veka, Najmuškarac 21. veka biće platforma za razmenu iskustava, stvaranja poslovnih kontakata, povezivanja i unapređenja poslovne mreže preduzetnica i preduzetnika, kako bi im pristup i opstajanje na tržištu država iz kojih dolaze, ali i regije, bio što kvalitetniji, a put do željenog poslovnog uspeha što izvesniji. Održat će se u prisustvu više od 200 uglednih i uspešnih poslovnih ljudi iz Bugarske, Rumunije, Mađarske, Kosova, Albanije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore, Hrvatske i Srbije. Cilj ove manifestacije je povezivanje ljudi iz matice, regiona i dijaspore, predstavljanje uspešnih poslovnih ljudi svijetu, kao i njihovo međusobno povezivanje zajedničkim poslovnim i drugim interesima. Cilj događaja je da osigura inovativan pristup umrežavanju preduzetnica i preduzetnika regije, logistiku za promociju i razvoj preduzetničkih aktivnosti ovog dela Evrope, razmenu iskustava i zajedničku informativnu platformu regionalnih udruženja koje stoje iza manifestacije, kreiranje novih tržišta, poslova i poslovnih platformi, snažnu motivaciju za pokretanje i razvoj preduzetništva, promovisanje poslovne aktivnosti, podsticanje konkurentnosti i izvrsnosti među poslovnim ženama i poslovnim muškarcima. Budite i vi deo ove lepe priče u kojoj sve strane dobijaju. Vaše prijave za učešće možete poslati preko sajta najžena.in.rs. Laskava titula će postati jedna od referenci već postojećeg pozitivnog imidža, bez obzira da li je dobitnik iz javnog ili privatnog sektora.